poštovani predvodnici, predsjedništvo, gospodo predsjedniče, zamjeniče. Prosto nevjerovatno da se desi rebalans budžeta. Ono što smo pričali kada smo usvajali ovaj budžet prošle godine, da je on 1.180.000 dinara, da je toliko predimenzioniran, milijardu 180 miliona, da je on toliko predimenzioniran, da je bar jedno 3 do 4 puta predimenzioniran, a to će pokazati i evo sljedeća tačka dnevnog reda izvršenja budžeta, gde je za 6 meseci izvršenja budžeta 213 miliona. Pokazuje sve ono što sam tad pričao kad smo usvajali budžet. Međutim, desilo se i mora se desiti. Kad je Nova Srbija na vlasti, normalno on prethodni svetski balkanski menadžer, koji nije mogao da predvidi šta će se desiti u izborima, pa mora da se pokrije to što se potrošilo. Evo je amandman. Samo da bi bez dobacivanja. A evo je amandman na 5, koliko sam uspio da saberem, na 5.300.000 povećanje mesnih zajednica, pokazuje svu ozbiljnost ove vlasti. Naime, da se konkretno, ovo je bio jedan uvodni deo, vratim na sam rebalans budžeta, koji sa 1.180.000.000 se planira na 1.054.000.000, za nekih 130 miliona smanjenja. Pomislili bi ljudi u redu, smanjuje se, međutim, igra je u strukturi, pa će onda da se vidi ona činjenica da ova vlast radi svaka čast. Ovim rebalansom smanjuje se direkcija za, koliko sam sabrao, 92 miliona, ali se mesne zajednice u bruto iznosu povećavaju za 2 miliona plus predloženi amandman 5.300, one će izaći negde na 76 miliona, tako da imamo situaciju i lepo reče predsjednik na nekoj od prethodnih skupština da se direkcija ugasi. Nije stručna, nije sposobna da ona izvodi te radove, pa moramo da radimo preko mesnih zajednica, tamo je mnogo lakše, mnogo lepše. Posebno u situaciji da imate spisak predsjednika mesnih zajednica, da imamo par njih koji su u sukobu, u razbojni, predsjednik mesne zajednice i pomoćnik predsjednika i odbornik, u igrošu, predsjednik mesne zajednice, član veća, da ne nabrajam, ima par takvih slučajeva, gde postoji mogućnost za velike zloupotrebe. Neko će vjerojatno istraživati, ali o tom potom. Potrošiti 70 i više miliona, sad već kažem nemam tačnu cifru, preko mesnih zajednica, gde je, kako bih rekao, ogromna mogućnost za zloupotrebu. Posebno se to može vidjeti u mestu Lepenac, gde sa 7.800.000, koliko se sećam, podiže budžet na 11.800.000 i sada se predlaže još milion, pa da mi kupujemo onaj dom dole ili šta već radimo u tom Lepencu, ili pravimo neku hladnjaču, ili pravimo novi ris pelet koji smo sad smo jedan zatvorili, pravimo novi, ne znamo šta se dešava. Ali ako se pogleda struktura predloženog rebalansa, ona ovako izgleda, lokalni razvoj se povećava za 2 miliona. Evo mi izme planova i lokalni razvoj, prostor planiranje. Imamo tu, moramo da dovoljimo ljudima, ono smo većali šta i kako. Ali komunalnu delatnost smanjimo za 27 miliona. Razvoj turizma, novi direktor, mislim da će da pospeši, posebno kad se proda ovaj opštinska kuća, da pospeši razvoj turizma, ovdje povećamo za 2 miliona, ali poljoprivredu, gde nismo ni dinar potrošili za 6 miliona, smanjimo za 2 miliona, nije nam trebala ta direkcija za poljoprivredu, šta će nam?
Ovdje se ljudi sami organizuju, snalaze, rade kako rade, a kulturnu infrastrukturu smanjimo za 70 miliona. Ali zato ovdje radimo preko nešto zajednice, ne znamo ni šta radimo. Ne poštujemo zakone o javnim nabavkama, nemamo stručna lica za nadzor i ostalo, pa tamo neki kopovi mogu da rade šta hoće, da parkiraju buldožere i mašine i da naplaćaju sate onako kako hoće. Socijalnu zaštitu nešto malo povećavamo, 500.000, ali razvoj kulture smanjujemo. Šta će nama kultura ovdje? Treba nama sport, gdje ćemo opet da povećamo još za 4 miliona, malo je sredstava bilo. Dali smo prošle godine klubu 2,5 miliona koji nije po zakonu o sportu imao pravo. Ne postoji godinu dana, nije se takmičio i tako dalje, gdje nalogodavac je i član udruženja i tako dalje i tako dalje. Zloupotreba koliko hoćete. Tako da, ja sam i na savjetu stavio primjedbu, ovaj rebalans je odraz jednog kriminala i jedne korupcije i daje takvu mogućnost, jer ovo što se dešava i kako se tuga po mesnim zajednicama, mora da se pokriju računi koji su napravljeni u vreme izbora. Odbornička grupa Srpske napredne stranke neće glasati za rebalans budžeta iz svih ovih razloga, a ima ih mnogo, mnogo još. Tako da ovo naši građani treba da znaju, treba da čuju. Posebno sproveli smo konkurs za podelu sredstava javnog informisanja. Vidim da su ti mediji koji su dobili sredstva prisutni ovdje, Zona, Tom, ne znam, RTK, kako se zove, Zdravić, Pres i tako dalje. Mislim da će oni objektivno da informišu naše građane za 2,5 miliona koliko je podeljeno, ako se dobro ne zamerite na brojkama, koji su podeljeni za informisanje. Zahvaljujem vam. Zahvaljujem se. Da li se još neko javlja za reč povodom ove tačke dnevnog reda? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje. Prvo, amandman na predloženi rebalans budžeta, koje za to da se na pozicijama mjesnih zajednica povećaju sredstva i to Blaževo 1 milion dinara, Čerkare 1 milion, Vlajkovci 1 milion, Velika Drakonica 700.000, Batutka 700.000, Živinci 400.000, Lepeno 700.000, Boliša 300.000. Nisam možda čuo, to idu javni prihodi na lokalnom nivou ili od drugih, od prodaje ovo? Prodat će se kuća, pokričati. Pričam knjiški, ništa navijački. Rebalans budžeta mora da bude prihod i s jedne strane prihod i s druge strane troškovi planirani jedni. Samo to nismo čuli da zabeležimo. Da neće pare kuće, načinuće. Da li to ide, oprostite, da li to ide prihod, primanje od prodaje finansijske imovine su uvećava za iznos? Spita predsjednika, tako da se prezim. Dobro. Samo to, ali mora da nas naćemo koji prihod od prodaje finansijske imovine. Toliko ništa. Znači u tom izmeni, to. Zahvaljujem se. Još jednom stavljam na glasanje, odnosno rebalans budžeta opštine Tuzla 2016. godinu, sa predloženim amandmanima u celosti. Ko je za ovakvu odluku?
17 odbornika za, protiv. 8 odbornika protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da je u svojom predlogu odluke o rebalansu budžeta opštine za 2016. godinu sa amandmanima.